Gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac i predsjednik opštine Tutin Kenan Hod potpisali su danas međuopštinski sporazum o saradnji na razvoju geografskog informacionog sistema. Sredstva za realizaciju ovog projekta u iznosu od 140.000 evra obezbedio je EUPRO. Predsjednik opštine Tutin Kenan Hod i gradonačelnik Novog Pazara Nihad Biševac pri potpisivanju sporazuma saglasili su se danas da je uvođenje i razvoj geografskog informacionog sistema prvi zajednički projekat dve lokalne samouprave od velikog značaja. Projekat podrazumeva kupovinu opreme i uspostavljanje katastra podzemnih instalacija, što će najviše koristiti javnim preduzećima i investitorima. Predsjednik opštine Tutin je rekao da će implementacijom GIS-a u okviru kojeg će biti uvezani podaci 10 i više institucija, koristi imati i građani i da će se pojedine procedure završavati brže i koštati manje. Evo, kao što ste vidjeli, danas smo potpisali jedan veoma važan projekat između, naravno, grada Novog Pazara i opštine Tutin. Projekat koji finansira EUPRO preko svojih programa. To nije prvi projekat koji realizuje opština Tutin, naravno i na opštini Novi Pazar, odnosno grad Novi Pazar, ali je prvi zajednički projekat na ovim poljima. Veoma je važno i to što ste napomenuli druge projekte koje, ali mogu slobodno da kažem, zajedno realizujemo, a to su projekti gradnja novog gasovoda, projekti na jezeru Gazivode. Sutra planiramo već da krenemo tu neku priču oko izrade studije za zajedničku deponiju itd. itd. Ali svakako naše lokalne uprave i lokalna uprava Novi, odnosno Tutin, radi na svim poljima, znači pored infrastrukturnih projekata radimo i na projektima elektronske uprave, elektronskih povezivanja. Mi ćemo s ovim projektom povezati se sa više od 10 institucija, to je veoma važno. Da napomenem samo da opština Tutin već treću godinu za redom izdvaja sredstva za izgradnju jedne najsavremenije lokalne uprave, odnosno zgrade lokalne uprave koja će biti potpuno elektronski opremljena, i kroz taj projekat ćemo da protkemo, tako da kažem, i ovaj projekat, gde ćemo naravno smanjiti vreme čekanja svim našim sugrađanima na određena dokumenta. Određena dokumenta ćemo i ukinuti, time se i smanjuju ti troškovi našim sugrađanima, i to je veoma važno. Naravno, lokalna uprava Tutina će nastaviti jednu dobru saradnju sa gradom Novim Pazarom i, kao što smo rekli, i na nekim većim i boljim projektima. Gradonačelnik Novog Pazara je također ukazao na važnost ovog projekta i istakao da će svi podaci biti dostupni na internetu, pa će budući investitori imati na javni uvid putem određene aplikacije. Značaj ovog projekta je, pored dobijanja sredstava od Europrogresa i Vlade Republike Srbije, veoma značajan, jer smo prvi put zajedno aplicirali kod Europrogresa kao grad Novi Pazar i opština Tutin na ovom projektu za izgradnju katastra podzemnih instalacija, koja je veoma značajna kako za grad Novi Pazar, tako i za Tutin, da će u buduće pri izvođenju građevinskih različitih infrastrukturnih radova doći do minimalnog oštećenja podzemnih instalacija, tako da će sva javna preduzeća, katastri biti upoznati sa podzemnim instalacijama koje su u gradu Novom Pazaru i Tutinu. Preko ovog projekta će se kupiti i oprema koja će služiti u daljem radu, tako da veoma je veliki značaj. Za buduće investitore bit će dostupno preko interneta, preko geografskog informacijnog sistema, kompletne informacije, tako da za buduće investitore bit će upoznati sa raspolaganjem i instalacijama koje su u tom, kažem, kako u Novom Pazaru i Tutinu. Veliki je značaj kako dobijanja opreme i izgradnje, tako i veliki značaj, jedan pozitivan primjer zajedničke saradnje, upravo cilj i plod ove zajedničke saradnje, upravo i dobijanje ovog projekta. Sigurno nadam se da, i sigurno sam da u budućnosti ćemo puno ovakvih projekata imati, gde ćemo zajedno aplicirati i konkurisati kako kod Vlade Republike Srbije, tako i kod različitih međunarodnih donatora. Projekat razvoja GIS-a u Novom Pazaru i Tutinu sa preko 122.000 eura finansijski je podržala Evropska unija preko razvojnog programa EUPRO, dok će lokalne samouprave učestvovati sa još 22.000 eura.